I glavni grad Crne Gore nizom manifestacija obilježio je dan ustanka crnogorskog naroda. Najsvečanije je bilo na Veruši gdje se okupilo nekoliko hiljada ljudi iz Titogradske i Kolašinske opštine. Na tradicionalnom narodnom zboru govorio je potpredsjednik opštinskog odbora Saveza boraca Jovan Dedić. Sjećanja na slavne ustaničke dane oživjela su danas i u Komanima, Bandićima, na Marezi, a jutros rano položeni su vijenci društveno-političkih organizacija opštine na spomenik partizanu borcu na Gorici. I u Pljevljima, Kotoru, Herceg Novom, Kolašinu i drugim mjestima odata je pošta palim rodoljubima i položeni vijenci i cvijeće na preko 700 obilježja u našoj republici. Tradicionalni sabori održani su i na historijskom Knjaževcu i Ustaničkoj Kosanici. Mnoga mjesta bogatija su od danas novim objektima, zdravstvenim stanicama, poštama, a Ulcin je dobio novi vodovod. Savez socijalističke omladine i Savez pionira Crne Gore u gotovo svim mjestima naše republike organizovao je prigodne kulturno-umjetničke i sportske manifestacije.